poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je Srbija suverena i vojno neutralna zemlja i da će nastaviti da unapređuje dobru saradnju sa NATO. Vučić je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom rekao da će se Srbija držati svoje skupštinske deklaracije i odluka o vojnoj neutralnosti, ali da ima široki okvir za unapređenje saradnje sa NATO. To doprinosi i borbi protiv terorizma, podršci u migrantskoj krizi, očuvanju regionalne stabilnosti, boljoj obučenosti vojnika i policajaca, ali i mnogo većoj bezbednosti i sigurnosti naših ljudi na Kosovu i Metohiji, što je najvažnije, rekao je Vučić. Stoltenberg je u Beograd doneo vest da KFOR od danas ukida ograničenja dela vazdušnog prostora Srbije koja su bila uvedena 1999. godine. Od 23. do 28. novembra sprovešće se preventivno propagandna centralna akcija pojačane kontrole saobraćaja pod nazivom Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, sa osnovnim ciljem da se besplatno proveri tehnička ispravnost vozila i da se otklone uočeni nedostaci, poveća bezbednost saobraćaja i smanji broj saobraćajnih nezgoda izazvanih tehničkom neispravnošću vozila. U toku akcije biće moguća besplatna provera tehničke ispravnosti vozila u svim autocentrima na području opštine Stara Pazova. Posle preventivne uslediće represivna akcija saobraćajne policije usmerena na sve navedene učesnike u saobraćaju, saopšteno je danas iz policijske stanice Stara Pazova. Iz Elektrodistribucije Ruma obaveštavaju potrošače električne energije da će blagajne ovog preduzeća u pogonu Inđija i u poslovnici u Staroj Pazovi raditi i sutra 21. novembra u vremenskom periodu od 8 do 12 časova. U obaveštenju dodaju da će svi potrošači koji izmire svoje obaveze do srede 25. novembra moći da ostvare popust u iznosu od 5%. U 150 opština u Srbiji postoji tek 19 lokalnih socijalno-ekonomskih saveta, što je nedovoljno za podršku bržem regionalnom razvoju. Evropska unija je sa 1,5 milijuna evra finansirala projekat Unapređenje socijalnog dijaloga. Za dve godine rada socijalno-ekonomski savet Stare Pazove dao je oko 30 raznovrsnih inicijativa i predloga, od kojih se 70% uspešno ostvaruje. Najdraži postignut uspeh im je izgradnja vrtića, rekao je Milenko Vučinović iz socijalno-ekonomskog saveta Stara Pazova. U našu redakciju stigao je dopis o podnošenju krivične prijave protiv predsjednice Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Ane Tomanove Makanove. Krivičnu prijavu je podneo predsjednik Udruženja Slovaci i suživot i prvi predsjednik obnovljene Matice Slovačke u Jugoslaviji Mihal Spevak u osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Sadu zbog, kako je navedeno u dopisu, nenamjenskog korištenja budžetskih sredstava, zloupotreba službenog položaja i nesavjesnog obavljanja funkcije kao predsjednice Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Učenici drugog dva odeljenja tehničke škole u Staroj Pazovi danas su u prisustvu direktora škole Lazara Đukića, razrednog starešine odeljenja Ljubinke Jegdić i profesorke Nade Andrić položili venac na spomenik žrtvama fašizma u Drugom svjetskom ratu i uputili javno izvinjenje porodicama palih boraca za neprimjereno ponašanje manjeg broja učenika tokom polaganja venaca povodom dana oslobođenja. Branko Crnobrnja iz Subnora je podržao gest učenika, čestitao im na tome i zamolio ih da čuvaju uspomen na one koji su dali živote za slobodu. Ovaj gest usledio je nakon osvrta radiotelevizije Stara Pazova, koji je za nekoliko dana zabeležio preko 1500 gledanja na YouTube-u. 20. novembar kao Dan prava deteta obeležava se od 1959. godine kada su Ujedinjene nacije usvojile deklaraciju o pravima deteta. U današnje vreme u čitavom svetu mladi su suočeni sa nasiljem u porodici i na ulici, navođenjem na upotrebu droge, iskorišćavanjem i zlostavljanjem, diskriminacijom po osnovu pola, vere, nacije ili socijalnog statusa, prisiljeni su da rade u teškim uslovima da bi preživeli. Milioni dece nikada ne završavaju školu. Glad i pothranjenost predstavljaju veliki problem. Još uvijek se u pojedinim delovima sveta umire od bolesti koje su u drugima iskorenjene. Zbog svega toga potrebno je da se deca širom sveta upoznaju sa svojim pravima, da ih razumeju i da nauče da prepoznaju situacije koje ukazuju da su ta prava uskraćena njima ili nekom drugom detetu.
Za drugu operaciju i nastavak lečenja devetogodišnje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca neophodno je 90.000 dolara. Ivana se nedavno vratila iz Amerike, gde je uspešno operisana na očnoj klinici u Bostonu. Mala Ica je rođena sa ispucalim kapilarima na licu, a u trećoj godini počela je da gubi vid i ustanovljeno je da ima tumor. Nakon trogodišnjeg lečenja pojavilo se krvarenje u oku i operacija je bila neophodna. Ovaj hiruški zahvat koštao je 40.000 dolara, koji su prikupljeni donacijama i humanitarnim akcijama na teritoriji Staropazovačke opštine, ali i širom Srbije. Ivanini roditelji zahvalili su se svima koji su pomogli i pomažu u Icinom lečenju. U Staroj Pazovi će sutra biti održan festival mladih interpretatora slovačkih narodnih pesama Raspevani Srem u organizaciji Mesnog odbora Matice Slovačke. Ovo je 16. po redu festival koji afirmiše mlade pevače, prenosi narodnu tradiciju, oživljava stare, već zaboravljene narodne pesme, na kome će ove godine nastupiti 8 pevača. Ulaz će biti besplatan, a festival će početi sutra u 19 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Sledi vesti sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije pošto su u posljednjoj utakmici osmine finala pobedile u Novom Sadu ekipu FOK iz Futoga sa 3-0 u setovima. Vreme će sutra biti oblačno i osetno hladnije sa kišom. Tokom jutra će duvati slab do umeren jugozapadni vetar koji će već tokom prepodneva biti u skretanju na severozapadni, prolazno i jak. Minimalna temperatura 7, a najviša dnevna 11 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.